srpski Božić. Na Solunskom frontu srpska država sa svojom vojskom i manjim delom naroda proslavila je dva Božića. Prvi Božić je na Solunskom frontu proslavljen 1917. a poslednji 1918. godine. Treba znati i to da su pre Prvog svetskog rata i srpska država i crkva Božić proslavile 25. decembra po starom takozvanom julijanskom kalendaru. O tome svedoče i naslovne strane politike iz tog perioda. Tako su, na primjer, u prazničnom izdanju od 24. 5. i 26. decembra 1910. godine objavljeni prigodni božićni tekstovi, a uz tradicionalni pozdrav Hristos se rodi, svim čitaocima praznike čestitalo uredništvo politike. U istom broju objavljena je i reportaža o pripremama za proslavu Božića na dvoru kralja Petra Karađorđevića. Navodi se da se kralj Petar sprema da dočeka praznik isto onako kao i njegovi podanici. U Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca novi gregorijanski kalendar uveden je u januaru 1919. godine. Zakonom o izjednačavanju starog i novog kalendara propisano je da u čitavoj državi na dan 15. januara 1919. godine po julijanskom kalendaru prestaje da važi stari kalendar i da se 28. januara 1919. uvodi računanje vremena po novom kalendaru. Budući da Srpska pravoslavna crkva ovaj kalendar nikada nije usvojila, 1920. godine Nova godina je u Srbiji prvi put proslavljena pre Božića. Da se ne zaboravi.